Mija Aleksić rođen je 26. septembra 1923. godine u Gornjoj Crnoći. Mijin otac Velimir bio je najveći krivac što je Mija zavoleo glumu i umjetnost. Mnogi kažu da je Mijin otac često nakon napornog dana na poslu umeo da okupi porodicu i veseli se sa njima dugo u noć. Ponekad je i sam Mija zasmijavao porodicu i komšiluk, glumeći i pevajući sa ocem. Tada je, po svemu sudeći, načinio prve glumačke korake. Mija je svoje školovanje započeo u Graćevšnici, budući da u Gornjoj Crnoći nije bilo škole u to vrijeme. Nakon što je završio 4 razreda, sa porodicom se seli u Kragujevac gdje nastavlja školovanje. U Kragujevcu Mija upisuje drugu mušku gimnaziju. Njegovo bezbrižno djetinjstvo naglo je prekinuto ratnim stanjem u zemlji. Nemačka vojska je okupirala grad i vršila zastrašivanja naroda. Mija Aleksić se 21. oktobra 1941. godine našao među đacima koji su okupatori planirali da streljaju. Čudnim sticajem okolnosti dvije grupe su oslobođene, a u jednoj od njih se nalazio naš glumac koji je tako izbjegao sigurnu smrt. Mija je maturirao 1943. godine. Njegovi roditelji su smatrali da gluma nije ozbiljna profesija, pa on upisuje studije prava 1946. godine. Status studenta prava nije dugo zadržao. Postao je glumac amater pozorišta u Kragujevcu. Ubrzo je prešao u Narodno pozorište u Beogradu, gdje započinje svoju uspješnu profesionalnu glumačku karijeru. Pored angažovanja u pozorištu, Mija se oprobao na filmu i u radio-televizijskim emisijama. Učešće na radiju donelo mu je veliku popularnost i otvorilo mnoga vrata, a istovremeno ga odredilo kao komičara. Ipak, Mija Aleksić se pokazao kao izvrstan glumac i u drugim žanrovima. Iz Narodnog pozorišta odlazi u Jugoslovensko dramsko pozorište da bi se posle nekoliko godina opet vratio u narod. Često je gostovao u ateljeu 212, a 1977. godine dobija status slobodnog umjetnika. Mija Aleksić umire 12. marta 1995. godine u Beogradu, gdje je i sahranjen na Novom groblju. U čast velikog glumca, nagrada za izuzetan doprinos umjetnosti glume nosi naziv Mija Aleksić. Kulturna manifestacija Dani Mije Aleksića odvija se svake godine krajem septembra u Gornjem Milanovcu.